Poštovani gledalci, želimo vam dobrodošlicu u novo izdanje emisije Hronika Sana. Iz sadržaja današnje emisije ukratko izdvajamo. Napadi pasa lutalica na građane Sanskog mosta su sve češći, a sve kulminiralo prije nekoliko dana napadom čopora pasa na 11-godišnjeg dječaka koji se vraćao iz škole. Na svu sreću, dječak je u ovom trenutku dobro, a u trenutku kada ga je napao pas uspio se javiti roditeljima. Ovo nije prvi put, govorimo o problemu pasa lutalica. Dokle? Radiotelevizija Sana je bar 5 puta u posljednjih mjesec dana pozivala odgovorne da riješe problem napuštenih pasa na ulicama Sanskog mosta. Govorili smo i o tome da su ugroženi građani, a posebno djeca koja u društvu najčešće napuštaju školske klupe. Nekad nešto i jedu dok hodaju i tad su najčešće meta gladnih pasa koji se slobodno kreću gradom i to na više lokacija. Slučaj dječaka kojeg je prije nekoliko dana ugrzao pas nije prvi. Kontaktirali smo oca napadnutog dječaka i evo šta nam je rekao. Dana 10.12. negdje oko 10-12 na povratku iz škole u ulici Prvomajska negdje na oko broja 32, iako ja stanim na 37, na glavnoj ulici čopor pasa lutalica, što je dokazano da su ti lutalice je napao, znači moje dijete starosne dobi 11 godina, gdje su mu nanijeli teže tjelesne povrede, što je dokumentovano, znači u službi hitne pomoći, hirurgiji, pedijatriji i zavodu za javno zdravstvo Unskog Stanskog kantona. Obavještena je policija, obavljene su sve procedure vezano za prvenstveno zdravlje mog djeteta, što nije prioritet, a samim tim i za pokretanje, znači tužbe protiv nadležnih, a u ovom slučaju to opština Sanski most, na čelu sa opštinskim načelnikom. Kad kažem na čelu sa opštinskim načelnikom, ne želim da prezentiram stvari imenom i prezimenom, krivicu za ovakva dešavanja snose i njegovi prethodnici, ili možda eventualno neki budući načelnici, tako da ovo nema ništa sa imenom i prezimenom trenutnog načelnika, nego njegovom pozicijom, onaj koju on obnaša trenutno u Sanskom mostu. Ono što bih ja želio da naglasim, znači i sva ta moja namjera i pravna borba koja će uslijediti u narednom periodu je u cilju i izričito i samo u cilju i prevashodno da se ovakve stvari više ne dešavaju u gradu u kojem ja želim da živim, u kojem sam ostao da živim i da odgajam onaj svoj djecu. Kako je situacija sa djetetom? Dijete je sad dobro. Sad da vam kažem, znači prvih dana ja sam bio kivan i ljut i svašta nešto, međutim evo malo se situacija smirila i dijete ide onaj pokrećenja u pozitivnom pravcu, ali traume koje su ostale i koje će ostati možda iza života, a time će biti potkrijepljeni papir od psihologa nadležnog Sanskog mosta, gdje smo ih s njim obavili razgovore. Što je najbitnije, dijete je sad, hvala Bog, dobro. Reci nam, zašto ste morali dijete voziti za Bihać? Dijete sam morao voziti za Bihać zbog, navodno, evo ja nisam stručnjak te struke, zbog injekcija za zaštitu protiv, jedni govori bjesnila, drugi tetanusa, jer ih ne posjeduju u Sanskom mostu, u Dom zdravlja, u epidemiološkoj službi. Ne postoji protiv tetanusa injekcija? Evo, nemojte mi uzeti sad da li on prima injekcije protiv tetanusa ili to injekcije protiv bjesnila, viš ja sam ne znam, vjerujem struci, raspitao sam se, jer oni moraju pristupiti po protokolu takvom programu ako se radi o nepoznatom psu, ako nije vlasnički pas. A sad dolazimo do možda onoga što sljedećeg
nadležne službe, osim policijske službe u Sanskom mostu, koja je zaista uradila sve neophodno potrebno. Ovom prilikom želim da im se zahvalim, da ih pohvalim, a im, o imenima ne bi, on će se prepoznati koji su. A svaka druga služba koja je trebala biti uključena u ovo, imao su informaciju od postupajućeg veterinarskog inspektora do šinterske službe i onih koji su nadležni, znači nisu ništa učinili da bi se ta grupa na tom mjestu, hajmo reći narodski, pofrtala, smjestila u bokse veterinarske stanice na promatranje prvi, peti i deseti dan, da se utvrdi način i da li je pas gestan ili ne. E, samim tim doktorica, kojom se ovom prilikom isto tako zahvaljujem, Jasmina Cepić, mislim da je postupajuća u tom momentu bila, je pristupila, znači, po protokolu zaštite djeteta, onaj što je po meni nešto što je neophodno potrebno. Mislio sam naglasiti da, znači, u narednom periodu zamolio bih građana da se suzdrže od nekih nepotrebnih komentara po Facebookima. Zamolio bih isto tako da se odazovu na proteste koji će uslijediti u narednom periodu i da ću ja iskoristiti sva pravna i legalna sredstva da se ovakve stvari više ne dešavaju u Sanskom mostu. U istoj ulici nedavno je ugriz psa zadobila i radnica Feniksa na putu prema poslu. Kako smo istakli, o tome smo već govorili. Loptica odgovornosti u rješavanju ovog problema prebacuje se s jednih na druge. Koliko treba da se desi ovakvih situacija da bi se rapidno osjetilo da se nešto poduzelo po ovom pitanju? Svakom je njegovo dijete najdragocijenije, zato ustanite gospodo i hvatajte se posla. Za glasove se znate boriti obećavajući nam bolju budućnost, ali čim sjednete u fotelje, obećanje ludom radovanje. Pustite se sastanaka i strategija. Kogod brani život opasnih životinja koje ugrožavaju ljudski, neka ih povede u svoje dvorište i hrani do mile volje. Gospodo, traljavo radite svoj posao i krajnje je vrijeme da se probudite iz dubokog sna. U našem gradu će i ove godine biti održana manifestacija pod nazivom Zimska čarolija, najavljeno iz općine Sanski most. Sanska zimska čarolija započinje 15. decembra i trajeće do 15. januara naredne godine, a s tim u vezi općina Sanski most je pozvala sve zainteresovane ugostitelje, obrtnike i udruženja da uzmu učešće u ovogodišnjoj manifestaciji. Općina Sanski most poziva sve zainteresovane registrovane ugostitelje, obrtnike te udruženja da sa svojim učešćem aktivno uključe u realizaciju manifestacije Zimska čarolija koja će biti održana na području općine Sanski most na lokacijama Mali park na Zdeni i Prijedorska ulica u periodu od 15. decembra ove godine do 15. januara 2022. Odlukom o sigurnosti i regulaciji saobraćaja na području općine Sanski most propisano je da se zabranjuje saobraćaj u oba smjera i određuje pješačka zona u zimskom periodu od 20. decembra do 8. januara u vremenskom periodu od 18 do 24 sata. S tim u vezi, ugostiteljski objekti i obrtnici koji posluju na području općine Sanski most, ulici Prijedorska, u navedenom periodu mogu svoje usluge pružati na javnoj površini uz prijavu službi za urbanizam, prostorno uređenje, građenje i poslovno-stambene objekte. Shodno članu 43 odluke o privremenom korištenju javnih površina na području općine Sanski most, imenovana lica će biti oslobođena od plaćanja naknade za privremeno korištenje javne površine. Općina Sanski most objavila je listu projekata nevladinih organizacija koji će ovoj godini biti finansirani iz budžeta općine, a koji su prethodno odobrani na osnovu javnog poziva raspisanog u mjesecu augustu. U skladu sa javnim pozivom za upotrebu i dodjelu sredstava organizacijama civilnog društva, odnosno nevladinim i neprofitnim organizacijama, na osnovu pristiglih prijedloga, općina je nedavno utvrdila listu projekata koji će biti finansirani iz općinskog budžeta. Općina Sanski most će finansirati, odnosno sufinansirati ukupno 8 projekata. Potpisivanje ugovora sa predstavnicima nevladinih organizacija je zakazano na naknadno utvrđen termin. Među 8 odabranih projekata koji će biti finansirani iz budžeta općine, a koji će biti realizovani u narednom periodu,
periodu nalaze se sljedeći projekti: Sportsko udruženje Hrustovo, projekt uređenje plaža na rijeci Sani u Begićima, Udruženje Sportsko-planinarsko društvo Mulež, projekt uređenje Vidikovca na planini Mulež, Fondacija Aveo Nada, projekt Nismo nevidljivi, Klub ekstremnih sportova Kondor, projekt izgradnja hangara za potrebe kluba i službe spašavanja, Udruženje Centar za izgradnju mira, projekt Educational Greenhouse, Sportsko ribolovno udruženje 9 rijeka, projekt ribolovni turizam na rijekama Sanskog mosta, Udruženje Žene sa 9 rijeka, projekt Zdravlje za sve, Udruženje Harmonija, projekt Melodi. Inače, općina Sanski most redovno izdvaja značajna finansijska sredstva za podršku nevladinom sektoru i u proteklih nekoliko godina finansirala je veliki broj projekata. Općina ove godine planira izdvojiti 15.000 konvertibilnih maraka za pomenute svrhe, a sredstva će se dodjeljivati na osnovu javnih poziva na koja sve nevladine organizacije i ostala udruženja s područja Sanskog mosta imaju mogućnost apliciranja. Projekat Bašta mogućnosti Centra za izgradnju mira i Sanskog mosta osvojio je vrijednu nagradu koju dodjeljuje Ministarstvo vanjskih poslova Republike Austrije. Ambasadorica ove zemlje u Bosni i Hercegovini Ulrike Hartmann u rezidenciji Austrijske ambasade u Sarajevu uručila je nagradu osnivačima i direktorima Centra za izgradnju mira Vahidinu Manoviću i Mevludinu Rahmanoviću. Nagrada se dodjeljuje uspješnim i inovativnim projektima iz oblasti interkulturalnog i interreligijskog dijaloga u Austriji i cijelom svijetu od 2014. godine u nekoliko kategorija saopštene iz ambasade Austrije u BiH. Direktor pomenute nevladine organizacije Sanskog mosta Vahidin Omanović ističe kako je ovo za njih veoma vrijedno priznanje. Radi se o nagradi koja se zove Intercultural Achievement Awards i mi smo prijavili našu vašu mogućnosti za ovu nagradu i osvojili smo nagradu u kategoriji za održivost. Za nas je jako važno da nas evo i drugi prepoznaju i da u stvari vide važnost ovoga našeg projekta, sve s ciljem kako bismo u budućnosti postali samoodrživa organizacija. Naš projekat Bašta mogućnosti je zamišljen kao mjesto, radi se o parceli od 130 uloma koje se nalazi u naselju Kruhar u Sanskom mostu i mi evo tu već godinama razvijamo različite aktivnosti od uzgoja zdrave hrane, od ne znam, pravljenja prirodnih džubriva do podizanja svijesti, posebno kod mladih ljudi kad je u pitanju očuvanje okoliša. Mi planiramo i dalje nastaviti da razvijamo baš mogućnosti kao mjesto za najviše za okupljanje, posebno mladih ljudi iz BiH i svijeta, ali naravno i ostali, i evo mogu poručiti svima da su dobrodošli, oni koji nisu nikad bili da dođu da nas posjete, mogu doći svakim danom. U 2021. godini bilo je više od 230 prijava iz cijelog svijeta, među kojima je bio i BiH projekat Bašta mogućnosti. Radi se o dugoročnom projektu Centra za izgradnju mira, Farme mira, koja je koncipirana kao mjesto susreta različitih ljudi, mjesto razmjene, stvaralaštva i učenja, na kojem se uzgaja organska hrana po principima permakulture, s restoranom, hostelom i centrom u prirodi za djecu, ali i brojnim aktivnostima kao što su mirovni kampovi i razne obuke za mlade iz BiH i svijeta. Zbog opake bolesti Jasminu Dereniću, koji je od djetinjstva bio u bitku sa dijabetesom, nedavno je amputirana noga. On je smješten u dom Zlatna jesen, ali je njegova majka Nermina Islamović na taj način ostala bez izvora prihoda za život. Opaka životna sudbina godinama prati majku i sina. Vremenom se pokazalo kako je za Jasmina najbolja opcija da se smjesti u pomenutu ustanovu. Njegov boravak tamo finansira se od socijalne pomoći koju je mladić primao, a od koje su živjeli majka i sin. Tako je Nermina Islamović ostala bez ikakvih primanja i nalazi se u situaciji da joj je potrebna pomoć dobrih ljudi. Stvarno mi je preteško i bila sam i ja u bolnici koja nema sredstava sad da se borim ni za svoje zdravlje. Ja imam dijabetes i
noge, ljekova i dadbine, sve to, apsolutno nema nikakve pomoći. Pa mogla sve dobre ljude koji može na bilo kakav način da mi se pomogne. Nemam nikakvog primanja, ništa, ni od centra, ni općine, niti što. Dok je trenutno dječje, to je dječje gore u domu, koji on tu 403 marke ima. Kroz dobri narod plaća taj dom, a ne socijalne ustanova i općina. I uvijek su mi dobri ljudi pomagali. Imam psihološki problem koji sam bila na ležanju, sad sam, hvala dragom Bogu, dobro, ali i u mene je dijabetes koji je pošao da me razara bubrege, nogu, vid. Svi koji žele da pomognu Nermini mogu je pronaći na adresi Kruhari bez broja ili više informacija dobiti na broj telefona 060-324-4527. U okviru projekta Planinari bez predrasuda, koji pod pokroviteljstvom misije OSCA zajedno realizuje 5 planinarskih društava iz Bosne i Hercegovine, među kojima i Planinarsko ekološko društvo Kanjon i Sanskog mosta, nedavno je povodom Međunarodnog dana planina snimljen i premijerno prikazan dokumentarni film. Film nosi naziv Planinari bez predrasuda i urađen je u produkciji Radio Televizije Sana. Večeras će u našem programu doživjeti svoju televizijsku premijeru. Prikazivanje filma je večeras u 20 sati i 5 minuta na našem TV kanalu. Mladi članovi judo kluba Sana zaslužni su što se ime Sanskog mosta u lijepom svjetlu ponovo čulo na velikom sportskom događaju. Sa serijom odličnih rezultata nastavili su novogodišnjem judo kupu u Vitezu, na kojem je učešće uzelo preko 500 takmičara iz 44 BH kluba. Mladi sanski džudisti su po ko zna koji put pokazali i dokazali svoje kvalitete na velikim takmičenjima. Novi uspjeh su ostvarili na održanom novogodišnjem judo kupu Viteza, koji je i ove godine okupio veliki broj klubova i takmičara i samim tim ponio epitet jednog od najjačih judo kupova u BiH. Judo klub Sana je nastupio sa 13 takmičara koji su ponovo osvjetlali obraz kluba, ali i grada Sanskog mosta. U izuzetno jakoj konkurenciji sanski džudisti su osvojili ukupno 8 medalja, 2 zlatne, 1 srebrnu i 5 bronzanih. Zlatnim medaljama su se okitili Edin Dunić i Imran Muhtari. Srebrnu medalju je osvojio Nafiz Sarajlija, inače najmlađi takmičar kluba, dok su bronzane medalje osvojili Abdel Savanda, Adem Sinanović, Adnan Alić i Adela Nalić, koja je osvojila 2 bronzane medalje u 2 uzrasta. Da se radi o odličnom rezultatu i uspjehu, govori podatak da je na ovom velikom sportskom događaju nastupilo preko 500 takmičara iz 44 kluba iz BiH. Trener judo kluba Sana Muhamed Kolaković je čestitao osvajačima medalja, ali je čestitke uputio i Emi Sarajlija, Amaru Plavotiću, Armanu Subašiću, Afanu Imšireviću, Dini Deliću i Dini Đumišiću, koji su još uvijek mladi takmičari, ali su pokazali da se na njih ozbiljno mora računati u narednom periodu. Treba istaći da je nastup u Vitezu bio posljednji sanskih džudista u ovoj godini, koja je za njih bila veoma uspješna. Na domaćim i međunarodnim takmičenjima, kako u BiH, tako i van njenih granica u Sloveniji i Hrvatskoj, osvojili su ukupno 218 medalja, od čega 88 zlatnih, 51 srebrnu, 79 bronzanih, iako su zbog teške finansijske situacije u klubu nastupili na znatno manjem broju takmičenja. Mi mladim ambasadorima našeg grada čestitamo na dosadašnjim velikim rezultatima i samo im i u 2022. godini možemo poželjeti sreću i nove uspjehe kako širom Bosne i Hercegovine, tako i na međunarodnim takmičenjima u zemljama regije. Malo nogometni klubovi iz prostora Unsko-sanskog kantona nastavili su takmičenje u prvoj futsal ligi. U proteklom kolu bilo je uzbuđenja, ali i iznenađenja.
Proteklog vikenda odigrano je 6. kolo prve futsal lige Federacije BiH Grupa 4 u kojoj se takmiče 5 klubova s prostora Unsko-Sanskog kantona. U Velikoj Kladuši ekipa Mujo Hrnjica na svom terenu odigrala nerješeno 3-3 sa ekipom Konjodor iz Bužima, dok je u Cazinu ekipa BiH 1260 kao domaćin rezultatom 6-3 pobjedila ekipu Sparte iz Sanskog mosta. Slobodna je bila ekipa Bubamara iz Cazina koja se sa utakmicom manje i 100%-nim učinkom nalazi na čelu tabele sa 12 osvojenih bodova. Na drugom mjestu je Konjodor sa 8 bodova, treće plasirana ekipa Mujo Hrnjica sa 6, četvrta Sparta ima 4, a zadnji plasirani Bihać 1263 osvojena boda. Narednog vikenda u 7. kolu Sparta će ugostiti ekipu Mujo Hrnjica, derbi kola će u Bužimu odigrati Konjodor i Bubamara, a slobodna je ekipa Bihać 1260. Poštovani gledaoci, u nastavku emisije opširnije o vremenskim prilikama koje nas očekuju u narednim danima. U Sanskom mostu danas je bilo oblačno vrijeme, vjetar slab zapadni i sjeverozapadni, jutarnja temperatura zraka iznosila je 3, a dnevna 6 stepeni Celzijusa. U našem gradu sutra će biti pretežno oblačno vrijeme s kišom, vjetar slab sjeverni i sjeveroistočni, jutarnja temperatura iznosit će 3, a najviša dnevna 6 stepeni Celzijusa. U većem dijelu zemlje biometeorološke prilike neće biti sasvim povoljne, te gobe hroničnih plućnih bolesnika pojačavaće jutarnja magla, a umjereno do pretežno oblačno vrijeme tokom dana umanjivaće raspoloženje meteoropata. Poštovani gledalci, pratili ste još jedno izdanje emisije Hronike Sana. Sa vama smo i sutra u isto vrijeme na istom mjestu. Do gledanja.